Na sutrašnjem sastanku sa DNS-om ćemo prijateljski razgovarati i vjerujem da će opstati koalicija sa DNS-om, izjavio je Milorad Dodik, srpski član predsjedništva BiH i lider SNSD-a. Prema njegovim riječima, DNS je tražio sastanak. DNS je dio vladajuće koalicije, dugo godina sa SNSD-om. Prolazimo kroz to 20 godina i ta saradnja je bila uvijek uspješna. Kada smo uspjeli da se držimo određeni kriteriji. Prvi je bio taj da je naša koalicija vezana za republički nivo vlasti. A da na lokalnom nivou, tamo gdje postoje naše organizacije, da su one slobodne da dogovaraju politike i saradnje među sobom. Dodao je da su u vezi sa lokalnim nivom imali različita iskustva. Imali smo činjenicu da recimo DNS podržava vlast u Bijeljini, koja se smatra bastionom, SDS-a još uvijek, a da je bilo sasvim dovoljno da napravi koalicijnu saradnju s nama na lokalnom nivou i mi bi imali tamo skupštinsku većinu i sve bi drugčije bilo. Ali mi nismo smatrali da tada treba da kažemo prekidamo saradnju i nismo je prekinuli. Problem je nastao što se to desilo u Prijedoru. Dakle, naša organizacija koja je do sada bila u dobrim odnosima sa PDP-om je bila suočena s činjenicom da nekoliko projekata koje je obezbedila i finansiranje na republičkom nivou nisu mogli da se realizuju zato što lokalne vlasti u Prijedoru, koje predvodi prije svega DNS, to nisu dozvolili. Predsjednik DNS-a Marko Pavić trenutno se nalazi u bolnici zbog operacije kuka, ali je potvrdio da će najvjerovatnije prisustvovati sutrašnjem sastanku, iako nije želio detaljno govoriti o očekivanjima, susreta i temama razgovora sa delegacijom SNSD-a. Podsjećamo, DNS je prije 15 dana saopštio da obustavlja djelovanje unutar koalicije sa SNSD-om i dalje nastavljaju samostalno da rade zbog, kako su naveli, degradiranja DNS-a.